Odnos federalnih prema inicijativama kantonalnih vlasti koje se tiču zakonskog uređenja određenih oblasti bilo je jedna od tema sastanka upriličenog u povodu realizacije projekta Twining Light. Slabo čuo glas kantonalnih skupština evo i kantonalnih vlada, pogotovo po zaključcima inicijativama koje smo me, o, mi konkretno upućivali sa prostora Tuzanskog kantona, pa kada je u pitanju i zakon o šumama, zakon o stečajnom postupku, koji već jedan i drugi ne funkcionišu. Govorilo se i na koji način dijeluju vlasti u kantonima kada ne postoji zakon na federalnom nivou, a postoji potreba da se određena pitanja zakonski definišu. Kao što je zakon o šumama, naravno da smo mi tu objašnjavali da imamo ustavno pravo i da smo se obratili u ustavnom sudu i da je bolje imati bilo kakav zakon od današnje nego dozvoliti jednu pravnu prazninu Koja, po kojoj se neće moći funkcionisati. U septembru bi trebalo da bude dostavljen dokument u kojem će biti naznačene aktivnosti koje kantonalne skupštine trebaju provesti. Ekipa koja je nas posjetila iz parlamenta Mađarske stojaće na raspolaganju svim kantonalnim skupštinama na prostoru federacije u realizaciji svih projekata programa, pogotovo kada je u pitanju uređenje zakonodavstva sa procesom Evropske unije integracijama. Partner projekta je Narodna skupština Republike Mađarske. Ovaj projekat je u uvodu puno veći projekat jačanja institucionalnih kapaciteta Bosne i Hercegovine, koji bi trebalo da se realizuje između 2018. i 2020. godine.